Roditelji i brojni vaspitači iz vijeljinskih predškolskih ustanova o konkretnim načinima odgoja djece upoznala je Danica Mojić, master pedagog i član udruženja Porodični krug. O samostalnosti djece predškolskog, osnovnoškolskog uzrasta namijenjena je roditeljima, prvenstveno, iako vidim u publici već da ima mnogo vaspitača i učitelja, vjerovatno će njima biti korisna. U savremenoj pedagogiji pojavio se termin helikopter roditeljstvo. To su roditelji koji prezaštićuju svoju djecu i večeras ćemo se malo dotaći toga da djecu moramo da osamostalimo, da im budemo podrška, ali da ih pripremimo za život, pošto sami treba da koračaju i kroz školu i kroz taj život, ne treba da radimo stvari umjesto njih koje oni mogu sami. Smatramo da je izuzetno važno, pogotovo u ovim teškim vremenima, govoriti o značaju porodice, o značaju vaspitanja djece. Organizatori su u okviru obilježavanja Svjetskog dana porodice planirali u gradskom parku organizovati manifestaciju Porodični trenuci, ali su zbog nepovoljnih vremenskih prilika bili prinuđeni prolongirati održavanje iste. I evo, koristim priliku da cijele porodice pozovem, bake, deke, mame, tate sa djecom, da dođu, objavit ćemo na vrijeme i da zaista zajedno uživamo u porodičnim trenucima. Udruženje Porodični krug osnovano je u Bijeljini u oktobru 2014. godine. Udruženje počiva na principima partnerstva stručnog i humanog rada u funkciji podrške porodice i djeci.